Ministar unutrašnjih poslova Srbije Ivica Dačić izjavio je da ne namjerava da raspiruje polemiku i da je bilo kakav povod za napad bošnjaških političara na Srbiju, ali ih pita koliko hiljada mudžahedina krvavih ruku kriju u Bosni i Hercegovini. Želim samo da pitam ministra inostranih poslova u savjetu ministara Elmedina Konakovića i sve ostale koliko hiljada mudžahedina krvavih ruku krijete dajući im državljanstva poslije rata u Bosni i Hercegovini, upitao je Dačić reagujući na otvoreno pismo koje mu je uputio Konaković. On je upitao ukoliko su terorističkih napada u svijetu učestvovali ljudi sa pasošem Bosne i Hercegovine, a ukoliko sa srpskim, saopšteno iz MUP-a Srbije. Da ne pričamo o zločincima koji su ubijali Srbe koji su i dalje na slobodi, jednostavno ne imam nikakve iluzije o vašim dobrim namjerama, ali sarađivati se mora u zajedničkom interesu svih nas, rekao je Dačić. Konaković je danas uputio otvoreno pismo Dačiću u vezi sa policijskom saradnjom Srbije i Bosne i Hercegovine u kojem optužuje Srbiju da čuva i štiti, kako je rekao, ratne zločince te traži da budu izručeni Bosni i Hercegovini, zatim da je Srbija prljavom kampanjom pokušala zaustaviti rezoluciju o Srebrenici u Ujedinjenim nacijama, kao i da Srbija šalje prikrivene istražitelje po Bosni i Hercegovini.